U proteklom devetom kolu Superlige Srbije fudbaleri Proletera su pobedili Novi Pazar na domaćem terenu rezultatom 1:0, dok je Vojvodina u gostima savladala Inđiju sa 0:2. U ostalim susretima Voždovac je bio ubedljiv protiv Radničkog sa 5:0, kao i Čukarički koji je Mačvu pobedio rezultatom 4:0. Javor Matis je remizirao na domaćem terenu protiv Zlatibora sa 1:1, dok Rad u gostima nije uspeo da savlada ekipu Radnika koja je slavila nakon rezultata od 4:2. TSC je triumfovao nad Spartakom sa 3:0, dok su Crveno-beli iz Beograda bili još ubedljiviji i savladali Mladost rezultatom 0:4. I to na gostujućem terenu. Napredak je izgubio od Metalca sa 1:2, a Partizan je bio bolji od Bačke sa 2:1. Naredno, 10. kolo je na programu od 2. oktobra, kada Vojvodinu očekuje duel protiv Novog Pazara, a Proleter protiv TSC-a.